Tokom sedmodnevne posete Sjedinjenim američkim državama, ministar policije Ivica Dačić sastao se u State Departmentu sa zamjenikom državnog sekretara Jamesom Steinbergom i pomoćnikom državnog sekretara za pitanje međunarodne trgovine drogom i primjenu zakona Davidom Johnsonom. Ja sam istakao, sa čim su se složili moji sagovornici, da je, siguran sam, Srbija u ovom trenutku jedan regionalni, veliki regionalni faktor ne samo mira i političke stabilnosti, nego i veliki regionalni faktor saradnje u oblasti policijskih i bezbednostnih struktura i da je za nas veoma bitno da se jedna takva saradnja nastavi u narednom periodu. Također je sa velikim zadovoljstvom istaknuta saradnja koju smo i do sada imali sa američkim policijskim i bezbednostnim strukturama koje su rezultirale na mnogo polja. Dačić je izjavio i da nova američka administracija ceni poziciju njegove stranke u formiranju proevropske vlade u Srbiji. Sjedinjene Države, američka, nova američka administracija visoko ceni poziciju Socijalističke partije Srbije, čiji sam ja predsjednik, u formiranju nove vlade u Srbiji koja je demokratske i proevropske orijentacije i da apsolutno podržavaju i blagonaklono gledaju na dalje reformske korake u okviru partije sa željom da naša stranka bude jedna moderna, demokratska partija socijaldemokratske orijentacije koja će biti članica Socijalističke internacionale. Do kraja posete Dačić će se, između ostalog, sastati i sa direktorom FBI-a i šefom njujorške policije. 4. februara prisustovaće i molitvenom doručku u Vašingtonu. To je prvi put da član SPS-a prisustuje prijemu, odnosno zajedničkoj molitvi koja okuplja predsjednika SAD, članove kongresa, predstavnike vojnih i političkih krugova, kao i goste iz sveta.